ثبت حديث إمام البخاري ودنس بن مالك ودنس بن مالك رضي الله عنه كن كافر دعيته الله بخليك صلى الله عليه وسلم دقاج من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم له ذمة الله وذمة رسوله من صلى صلاتنا كوكلانيا ناشنا إكو روكنا في ناشو كيبلي إكو jede ono što mi zaklali, koji jede od mesa životinje koje smo mi zaklali, zalike muslim. To je musliman, lehu zimmetullah, wa zimmetu rasuli. Njemu pripada zaštita Allaha i zaštita. Šta je zaštita Allaha? Dao mu ime Islama, dao mu hukum Islama automatski u jednom izreći na kraju moga hadisa. To je musliman, nazvano muslimanom, a onda mu je dao propise koji su dosta bitni. Bili u tome daru tada, kada su sjemale sablje, tako me se daje zaštita Allaha i zaštita njegov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Sahih al-Bukhari, prvi tom, osma knjiga, kitab, 386. hadis. 386. hadis u prvom tomu Bukhari izvijete hadisa. Ja se pitam, ako je, opet pitanje, dobronamernima, ako je šehadet, znak Islama, vazda i svugdje, uvijek u svakom daru šehadet, do sudnjega dana izgovoriš, izlaziš iz općenitosti kufra, promišta i daje ti se propis Islama i tebi pripada zimetu Allahi u zimetu Rasuli. Ja, čim kaže šehadet, zašto Allah postaje sa sve ovdje spomenuo, tamo tri, malo prije, ja rekao spomenuo svjedočaja da nema Boga sem Allaha, spomenuo je malo prije u hadisu prijašnjem od Ibn Omera, spomenuo je i svjedočaja da je on Allahov poslanik, i spomenuo je kraja namaza, i spomenuo je da ima zekata, tri dodatna uslova. Ovdje sada uradio sljedeće, spomenuo je tri nove stvari. Ali ne u šehade, subhanallah, taj toliko bitan, prepoznatljiv znak muslimana je dome daru za sva vremena, svako vrijeme, ne, već mimo njega. Nije spomenuo jednom riječu šehadet en la ilaha illallah, tevhid, tevhid, ubjeđenje Allahove jednoće. Nije rekao tevhid, nije rekao iman, nije rekao islam, nije rekao ko bude vjerovod Allah jedan, ko bude rekao i tako Allah u srcu ima oči mola. I nije pomenuo na kraj njegovu iskrenosti, Allahovu, polavljena sva pred Allahom i tako da. Ne, već samo rekao ko kanja naš namaz, ko se kreće našu kibli, ko je jedan naša sunita, ko je muhtar muslima, njegov pripada zašto Allah i zašto njegov poslanika. Znači, ovdje spomenuti tri stvari, mi možemo šehadeta čak, šta je još nije spomenuti? Kako da bi se pokazala različitost? Različitost. Spominje se namaz, spominje se okretaj prema kibli, spominje se jedenje onoga što muslimani zakolju. Mi tvrdimo da je to rečeno tako i tako spomenuto radi utemeljenja onoga što je naša poenta ovdje. Radi utemeljenja, da znači islam određenom daru i davanje imena islama, pa je zalike muslim, to je musliman, i da mu se da, da mu zime su Allah, da mu rasuli, da mu pripada, zašto Allah, zašto posljednje sve, da mora da bude na osnovu stvari koje su prepoznatljive, ne prepoznatljive za taj dar, a prepoznatljive za tu skupinu mušlika, ako je musliman u njoj ili pojedinac u njoj, nego prepoznatljive za islam toga vremena. A da vidimo sada kakve su to stvari i šta je to tražio poslanik sa sebe od ljudi. Ako bi neko rekao, eto, vi tvrdite, neko bi se zovete sad odmah, evo da je ovdje sredan neke zafurene koji bi rekli, vi kažete da namaz nije znak, evo ti ko klanja naš namaz. Ali je rečeno ko klanja namaz. Rečeno da je nasada salata na, wa stakvila kiblata na, wa akila rebihata na. Znači, ko bude klanjao naš namaz, opet se naš kibli jede od našega klanja. Znači, ko klanja naš namaz. Ili smo to tek tako, namaz. Znači, ko klanja naš namaz, i nije rečeno koji su se kibli, i nije rečeno ko jede zaklano. I onda ćemo sam zapadu, ne jede da se zaklade. Kada vi ste barbari, znate, muslimani su barbari, svojom se ubijate, to nemate milosti, koljete ko barbari, ko didaci, tako da. Tu su muslimani što kolju, ni bitno, sad bi smilo, koji ima su životinja, kakav je noz. Znači, da bukvalno samo čin klanje na zapadu, Njemačka i slično, to je, smatra se, zato se sad greo, moglo mi sad divljastom i tako. Već ovdje rečeno, nije rečeno ko klanja, ko bude jeo zaklano meso. Već ko klanja naš namaz, ko se naš ekipi ko jede od našega klanja. Zato samo da bi se dalo ime Islama i propis Islama onome ko klanja način na koji klanjamo mi, muslimani, ko klanja na način na koji klanjaju muslimani. Naravno što ako se nađe u daru, gdje još neko klanja namaz. Razumijete? Znači ako bi se našao čovjek da je vrijeme poznatosti tevhida, da je vrijeme poznavanja znao riječi tevhida, da svako zna šta je Islam, to je grobitna poenta, da ljudi znaju uopće nešto šta je Islam. Naročito oni koji žele da ga prihvate i oni koji kažu su ga prihvatili. Da nema mušlika koji će biti na muslimanima ili su oni mali, malom pročatu, među onima koji govore la ilaha illallah. Da vidiš u daru budista koji ne klanju ni na koji način, ne čine ruku u sestu, eventualno, ako su takvi. Da vidiš čovjeka kad mu klanja namaz, daš mu islam odmah. Smatra da želi da bude različito od hindusa, da on sve vrijeme različito od hindusa koji ne klanjaju, on evo klanja. A drugu barijeru slomiš tu, vjerovatno, da zna zašto klanje i kome klanja.
Znači danas vrlo diskutabilno u ovom grehu koji spominjao šejh Islam Muhammed Wahhab, kamo u našoj vrijeme, nakon 250 godina. Uglavnom kaže, znači da bi se dalo, zato je nasala salatena ko klanja naš namaz, da bi se dalo ime Islama samo onome ko u daru u kome se klanja, samo ko klanja naš namaz, poput našega namaza. Šta kažemo? Pominjao sam vam časopisu Sretni Gora, crnogorski psus koji je, evo pojma, koji je znam, osnovna crkva, pominju se pokloni, priča s ovim ibadetima, pokloni, ne više na darove, nego su pokloni, pregibi, ruku. I opisuje ga ruke na koljena, ispraviš kičmu, gledaš patos dole, pogled dole, bukvalno ruku muslimana spominje. Zašto? Ostatak zajedničkog dina. Ostatak zajedničkog dina. Spominje se kijan, a spominje se posebno sezda padanjem ničice. Padanje ničice. Zašto? Zašto poslanik se rekao sunet svih poslanika, je držanje desne na lijevu namaz. I sad nisam je klanjao, da papili ga tako i eto malo ga podigli, čisto mi bude Bog, sin, brat, nešto, Bogu, odnosno povjeruju poslanicu koju je donio, povjerovao bi poslanika, kao Boga i slično, napravili miks od vjerovanja, lagali na Allaha, na poslanika, i sad se vam izmenili knjige, ali uglavnom ostalo nešto od obilježja Islama, mogu reći Islama, to bi Islama kome pripada Isa alaihi salam i havarijuni. Uglavnom, i oni se saginju, i oni se previjaju, i oni idu na sreću. Međutim, sad se sve mi rime Islama u takvom daru, nije na koliko danu kršćana, ali čime rekao ko klanja naš namaz. Naš namaz kao mi, ja kažem da vidiš dvije sežde u takvom daru. A znaš da su tamo malo muvehida i kršćani, ali muvehida. Ne možeš da kuće pripiš Islamu, nego imaš kršćane i imaš nešto malo muvehida. I vidim da radi dvije sežde, a što sad znao da kršćani ne rade dvije sežde za redom, nego ga muslima. Odvojio se, šta dalje? A zna la ilaha illa Allah. Osnova je da se zna la ilaha illa Allah, zna i kršćane, pa i neće. Pa nije uslovio samo to, da taj prepoznat, nego kaže, uštak mene kibletena. Ko se okreće našoj kibli? Ko se okreće našoj kibli, zašto? Zato što, ko se znao, mi kibli se mijenjala. Mi kibli se mijenjala, čak da bi Allah uklikao da se za vrijeme prvih hrvatova generacije. Mi znamo da u suri Bekara Allah s.a. to znači, ali govori da je to uradio samo kao iskušenje da vidi hoće li oni slijediti poslanika s.a. u promjeni kible i tako dalje. Da običaj koliko god je bio važan u ibadeti, sve to, da sve to zanemare, slome i da se okrenu ono što je novo od Allaha tabaraka wa ta'ala došlo. Pa se odmah napravila razlike između onih koji su poslušali, oni koji to ne bi uradili i tako dalje, a kamo onih koji ne pripadaju uopće, niti se pripišu Islamu, a možda se pregibaju, pa pred samim kipom ili pod budom ili slično. Da klanjaju naš namaz, da bi bili muslimani i da se okreću našoj kibli. Ako kao kibli, zašto nije spomenuo peti drugi šart, to pesanje kibli je samo šart namaz, nije ruka, nego je šart. Ti možda možeš da klanjaš, što nije spomenuo tabdes, što nije spomenuo nastup namaskog vremena, što nije spomenuta čistoća, ta ara, sviđima njabdesa ili ušla, tako njabdesa, zašto nebitno? Ne! Zato što je ovo bio prepoznatljiv znak. Ovo je bio prepoznatljiv znak. Gdje se okrenuo, muslimani se okreću ovamo, a ovi ovamo, vidiš li ga ovamo, biće da je musliman. Pa misli da ti ima islama i tako dalje. Nakon klanjanja namaza, ali namaza muslimana, našega namaza, kao mi, okretaja našoj kibli, prema kibli, kibli muslimana, našoj kibli, spomenuje se nešto skoro beznačajno. Za ljudi koji oko tuju, skoro beznačajno. Nešto što nije važno, kao hadž, kao zekat, kao džihad, kao što je učenje Kur'ana, neki znači prepoznatljivosti Islama u narodu, tako da ne već u akira zabihatana, koji jedu od našeg klani, odnosno meso od životinje koju smo mi zaklali. Malo čudno zašto mi danas imamo problema sa jedenjem mesa od mušlika, odnosno ne jedenjem mesa od mušlika. I princip je naravno da ne jedemo meso osim od muslimana muvahida koji su zaklali. I nemamo tih problema da mušlici u ostali neće da jedu naše meso, jedna ste kvire. A se mu otac ne jede meso koje Anas zaklao. Kad me stiglo to dole, a se ne pričao njegov otac, kaže da mu da, on kaže ne, neće. Nima haram moje, ime nije haram to njegov. Neće otac i njezdo, i pravo je na tome, nije će da jede meso, ono što njegov sin mu vehid bradanja jede, jer taj mu vehid bradanja neće od njega kao njegovog otca. Ha, ima toga. A evo, nisu moje riječi, riječi našeg rađavata i našeg primjera, sviđamo sa kažem, hađa od strani. Ovome. Znači, nismo navikli da oni neće jedu ono što mi hodimo. Oni jedu sve živo, krmeće jedu, bufama, ono mi što je crkotinu će nas. Ali mi to gledamo. Međutim, vidjet ćemo, ovdje se napravila razlika da bi prihvatili neći islam, da jedu ono što mi hoćemo. Znači, ostali mušljici klanjaju, ali nema znači kao mi, toga doba, toga dara, određenog dara, okreću se prema kibli, ali ne našli, i neće da jedu ono što mi zahodimo.